podsjećajući se na lik i delo Filipa Višnjića, istorijske ličnosti koja mestom rođenja, svog života i stvaranja čini večni most između Srbije i Republike Srpske, otpočela je poseta delegacije predstavništva Republike Srpske u Srbiji, Šidskoj opštini. Prilikom posete etno kući u Višnjićevu, uvaženi gosti su domaćinima uručili vredan poklon, 350 knjiga kojima će biti obogaćena seoska biblioteka. Posjetu Šidu započinjemo baš ovdje u Višnjićevu koji na pravi način simbolizuje ono što je naš život, naša sudbina i naša istorija, koji na pravi način pokazuje da smo mi jedan etnički prostor, da smo jedan narod, jer Filip Višnjić se rodio u Republici Srpskoj, svoj život je završio ovdje u Sremu i sve ono što je on uradio za srpski narod sigurno vredi i sigurno je nešto što je nas opredijelilo da započnemo današnju posjetu Šidu ovdje u Višnjićevu, pre svega da se sjetimo njega i njegovih dijela i njegovog doprinosa kad je u pitanju kultura i tradicija našeg naroda, ali istovremeno i da pokažemo da je najvažnije za naš narod, pre svega čuvajući kulturu, tradiciju i običaje svog naroda, najvažnije je da i čuvamo od zaborava sve naše velikane i sve naše istaknute ljude koji su dali puni doprinos kad je u pitanju naš narod i njegov ugled u svijetu. Na vrednoj donaciji zahvalili su se predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković i predsjednica Udruženja žena Filip Višnjić Gordana Škorić. Za nas to jako puno znači. Mi smo i radile na tome Udruženja žena da obogatimo uslove. Poboljšani su uslovi samim tim. Znate šta je knjiga? Knjiga je da se čita, a kad se čita čovjek se obogati. Eto, ja se zahvaljujem našim prvim rođacima što su došli u ovu našu bogatu kuću. Donacija ovog tipa knjiga, pisanih dela naših zajedničkih velikana u pisanom smislu je veliko zadovoljstvo biti ovdje i primiti tako nešto, naravno na zadovoljstvo i na korist i građana Višnjićeva kao i građana Šidske opštine. Nakon obilaska spomenika Filipa Višnjića, članove delegacije u Šidu je dočekao predsjednik opštine Šid Zoran Semenović. Odnosi dve bratske države nikada nisu bili bolji, zato obe strane nastoje da saradnja još više ojača i da se proširi u oblasti kulture i obrazovanja. Cilj ove posjete, a i naša uloga jeste da postičemo i jačamo saradnju Republike Srpske i Srbije, njenih gradova i opština, i danas mi je posebno zadovoljstvo što ovdje u Šidu sa predsjednikom opštine i njegovim saradnicima razgovaramo o svemu onome što su mogućnosti naše međusobne saradnje, pre svega saradnje predstavništva i opštine Šid, ali i saradnje Šida sa opštinama i gradovima u Republici Srpskoj, jer nema ništa preče ni važnije, ni jedan važniji zadatak nama u predstavništvu nema nego da što kvalitetnije i bolje povežemo naše gradove i opštine, naše ljude, jer bez saradnje nas s one strane Drine, s nama s ove strane Drine, sigurno ni naša budućnost ne bi bila izvjesna onako kako mi očekujemo. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu ime građana opštine Šid da danas budem domaćin, odnosno da ugostim predstavništvo Republike Srpske u našoj Republici Srbiji. Veliki korak ka spajanju i bratimljenju sa ljudima koji su preko Drine, a u našem slučaju preko Save, ovdje u Republici Srpskoj, jeste povezivanje preko kulture. Osim puteva, izgradnja pute Rača, Kuzmina, Bijeljina i onoga što prolazi preko teritorije naše opštine kao Višnjićeva, gde ste danas i donirali određeni broj knjiga, jeste važno da se i kulturno spojimo, da saradnja između opštine Šid i Republike Srpske, odnosno Srbije i Republike Srpske, dođe na jedan stepenik više, a Šid jeste opština koja može mnogo da ponudi, možemo da budemo i dobri domaćini, sigurno smo uvijek dobri gosti i mislim da je ovo početak jedne saradnje, da ćemo u narednom periodu
učvrstiti naše veze i da će ljudi i sa jedne i sa druge strane, posebno ljudi koji se bave kulturom, a Šid ima i slikare i književnike i kulturno-umetnička društva, da ponudi Republici Srpskoj jednu ruku prijateljstva i da počnemo zajedno da sarađujemo. Vredni paketi knjiga uručeni su i predstavnicima Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu. U kancelariji predsjednika opštine Šid održan je sastanak, a poseta uvaženih gostiju završena je obilaskom u Muzeja naivne umetnosti Ilijanum i Galerije slika Sava Šumanović.